Sibirska četa jedinice Odvažni učestvuje u ofanzivi ruskih snaga u rejonu naselja Torsko u Donjeckoj oblasti. Glavno obeležje sistema TOS-1A Soncepjok je municija sa termobaričnim i zapaljivim bojevim glavama koje spaljaju ciljeve. Puna salva teškog bacača sa 24 rakete garantovano će očistiti površinu od 4 km2. Polje visoke temperature od 3000 stepeni sa ogromnim pritiskom potpuno uništava pešadijska i laka vozila. Sistem je više puta dokazao svoju efikasnost u borbi protiv terorista u Siriji i Iraku.